إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فكثركم أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعد إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسزاهل الله سبحانه وتعالى pošto smo donijeli salavat i salam na našeg posljednjeg poslanika i na Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, poštovane sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Prije tri sedmice smo se družili i počeli govoriti nešto o skrivenim stvarima i vjerovanju muslimana po pitanju gajba, po pitanju nevidljivog, po pitanju skrivenog. Na početku smo pokušali spomenuti koliko je važno i koliko je bitno krenuti studiozno u izučavanje islama, pa nadahnuti tim nekim predajama i tim nekim uputama koje imamo od gospodara svjetova i od poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, mi smo u stvari krenuli studiozno da govorimo o vjerovanju u nevidljivo, kao jedan jako, jako bitan dio muslimanskog vjerovanja i kao na posljedku jedna jako bitna karakteristika i posebnost i specifika svakog vjernika. Radi prisjećanja, mi smo prošli put spomenuli Ibn Farisa rahmetullah ta'ala alejhi, koji je jedan od arapskih lingvističara, koji je rekao da sve riječi koje dolaze u kombinaciji sa harfom ga i ba, kada se sastave, označava nešto što je nevidljivo. Znači, od ta dva harfa, koju god kombinaciju napravite, dobit ćete riječ koja označava nešto nevidljivo, pa smo navedli prvi primjer gaib. Gaib, to je bukvalno ono što i mi kažemo gaib, nevidljivo, skriveno. Zatim, gabe, govorimo za čovjeka koji je odsutan. A za šumu koja je izuzetno mračna i nepristupačna, kažemo da je gaba. A zatim kažemo da je čovjek kada je u nesvijesti, u gaibubi. A kada gibetimo, kažemo da gibetimo. Isto je vezano za čovjeka koji je odsutan, kojeg mi ne vidimo. Tako da sve kombinacije slova gajna i ba dobijemo na posljedku da je nešto skriveno, što je nevidljivo za ljudski. Isto kao što smo naveli primjer da je to između odnos između harfa džin i nun. Kao što je dženne, džin, džan, sve su to stvari koje su nevidljive. Onda smo spomenuli da je vjerovanje u gajb jedno od najvećih karakteristika i osobina vjernika. I to odmah na početku u suri Bekare gospodar svjetova kad kaže ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Ova knjiga u koju nema sumnje uputa je za one koji vjeruju. الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Prvu stvar koju gospodar svjetova navodi kao osobinu tih vjernika, oni koji vjeruju u nevidljivo. To je prva osobina i prvi opis na početku Kur'ana, tako gospodar svjetova opisuje vjernike. Prvi opis za vjernike u Allahovoj knjizi jeste da oni vjeruju u skriveno. Pa smo onda pokušali da spomenemo kako su komentatori, klasični komentatori Kur'ana protumačili ovo oni koji vjeruju u nevidljivo. Šta to znači? Pa smo u osnovi sveli to na pet različitih mišljenja. Na prvo mjesto kažu oni koji vjeruju u ono što nije moguće dokučiti čulima. Niti možemo vidjeti, niti možemo čuti, niti možemo opipati. Znači, ne možemo. Kao što su pitanje dženneta, kao što su pitanje vatre, kao što je pitanje sirat, ćuprije, sudnjeg dana i svega ono što slijedi. Džina, meleka. Ne možemo opipati, ne možemo vidjeti, ne možemo čuti. A ipak vjerujemo. Drugi kažu, elledini minune bil gajb, oni koji vjeruju u gajb, odnosno oni koji vjeruju u određenje. Pa treća kategorija učenjaka kažu oni koji vjeruju u gajb, odnosno oni koji vjeruju u Allaha. I stvarno, Allah je za mu'mine na dunjaluku i za mu'mine za ćafire nevidljiv. Ne možemo ga vidjeti, ali vidimo, alhamdulillah, njegovu
sufijske terminologijom reći, refleksiju na Dunjaluku. Znači, ipak vidimo njegovo stvaranje. Vidimo stvaranje i jasno nam je da to nije moglo biti samo po sebi. Kaže, Elledine minune bil gajb, odnosno oni koji vjeruju u Kur'an. Zato što na početku Gospodar svjetov kaže, dalik el kitab, ovo je knjiga. Pa su onda mu fesir rekli, evo, ovo se odnosi u oni koji vjeruju u gajb, odnosno oni koji vjeruju u Kur'an. I na posljedku kaže da se to odnosi, peto mišljenje, da se to odnosi na vjerovanje srcem. Eledine minune bil gajb, odnosno oni koji vjeruju svojom nutrinom, nevidljivo za ljudski rod. Znači, ne, možemo mi govoriti, ja sam vjernik, deklarativno. Mogu i raditi određena djela vjernika, ali me to neće učiniti vjernikom sve dok moja nutrina ne postane vjernik. Sve dok u svojoj nutrine, a nutrina je ono što je nevidljivo. Ono što je u mojim prsima, je ono, to je ono što je nevidljivo. Na ovih pet načina mufesiri su protumačili da se odnose ledine minun, oni koji vjeruju u nevidljivo. Pa smo spomenuli jako bitnu stvar, a to je da su islamski učenjaci podijelili skriveno na dvije kategorije, pa su rekli prva kategorija je gajbu mutlak, ono što je u potpunosti skriveno čovječanstvu. Ono što je u potpunosti skriveno čovječanstvu. I to je riječ o stvarima koje zna Allah subhanahu wa ta'ala i niko drugi. I druga kategorija skrivenog je gajb idhafi ili nisbi. To je djelimično skrivene stvari, a to je da ipak djelimično imamo uvida u te detalje. Pa smo spomenuli mnoge dokaze, mnoge ajete koji aludiraju, koji upućuju na ove dvije kategorije. Na prvom mjestu Gospodar svjetova u suri Neml u 65. ajetu prijevodu značenja kaže, reci, niko osim Allaha ni na nebu ni na zemlji ne zna šta će se dogoditi i oni ne znaju kada će oživljeni biti. Znači, niko ne zna šta će se u budućnosti dogoditi i niko ne zna kad ćemo oživljeni biti. To je taj potpuni Allahov gajb koji zna samo Allah subhanahu wa ta'ala. Ili u suri Luqman, i to je u stvari centralni ajet po pitanju ovog definitivnog i potpunog skrivenog, sure Luqman u 34. ajetu Gospodar svjetova govori, samo Allah zna kada će smak svijeta nastupiti, samo on spušta kišu, samo on zna šta je u matericama, a čovjek ne zna šta će sutra zaraditi i ne zna čovjek u kojoj će zemlji umrijeti. Allah uistinu sve zna i u svemu je obaviješten. Znači, ovih pet stvari se zovu ključevi tajni. Ključevi tajni. Čim se spomene tajna, odmah neka mistika. Odmah ljudi bi htjeli to da saznaju. Ključevi tajni su ovih pet stvari. Niko nema uvida, niti iko može saznati izuzev Allaha subhanahu wa ta'ala. S druge strane, Gospodar svjetova u suri Al-An'am 59. ajet u prijevodu značenja govori, u njega su ključevi svih tajni. Ti takozvani imet Fatihul Gajb. Samo i on zna. I on jedini zna šta je na kopnu i šta je u moru. On jedini zna šta je na kopnu i šta je u moru. E, to je taj djelimični gajb. Samo Allah zna u potpunosti, sa detaljima, sve obuhvatno šta je na kopnu i šta je na moru. A mi imamo udjela u djelimično. Mi znamo šta je u našem dvorištu, znamo šta je u određenim dijelovima koji... Znači, imamo i mi uvida, ali djelimično. Samo Allah zna u potpunosti ono što je na kopnu i ono što je na moru. I kaže, i nijedan list ne opadne, a da on za njeg ne zna. Nema ni jednog lista dala za njeg ne zna. Ali ima određenih listova koji padnu i mi za njih znamo. Znači, imamo i mi udjela u tim informacijama. Zato se govori djelimično skrivene stvari, pa do kraja ajeta koji objašnjava ove stvari. Mnogi drugi kuranski ajeti koji govore u tom kontekstu u kojem Gospodar svjetova govori o obavještenjima ranijih naroda za koje, kaže, ti nisi prije nego što smo te mi obavijestili, ti za njih nisi znao. Gospodar svjetova govori o tim narodima. Ali te skrivene stvari iz ranijih naroda sad su postale dostupne i našem poslaniku, a preko našeg poslanika dostupne i umetu, zato što nam je Gospodar svjetova to objavljivao. Mi večeras, ono što smo htjeli i što nam je cilj da progovorimo, jeste da progovorimo upravo o ovom potpunom i cjelovitom gajbu, o gajbul mutlak, i to samo jednom od pet stvari koje spadaju u potpuno skrivene stvari, a to je stvar vezana kada će sudnji dan. Što se tiče gajbul mutlaka ili potpuno skrivene stvari, to je ono što Gospodar svjetova nije dozvolio drugima da saznaju.
što nije dozvolio drugima da saznaju, i već smo naveli kur'anske ajete koji govore o tome. Između ostalog, jedan od kur'anskih ajeta jeste قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ غَيْبُ إِلَّا اللَّهِ. Reci, niko osim Allaha ni na nebu ni na zemlji ne zna šta će se dogoditi. Šta će se dogoditi? Zatim gospodar svjetova kaže وَعِنْدَهُ مَفَاتِهُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوُ. Kaže, u njega su ključevi svih tajni, ti mefatihu l'gajba, i samo je on zna. Ovu potpunu vrstu gajba islamski učenjaci su podijelili na dvije podgrupe. Kaže, prva grupa je onaj gajb, one skrivne stvari koje je gospodar svjetova zadržao samo sebi u znanje i nije dozvolio nikom od njegovih robova da išta sazna o tome. Znači, niko od njegovih robova nema nikakvog udjela po pitanju toga. Poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam je često bio pitan, i to se prije svega misli sudnji dan i pet stvari koje su spomenute u suri Lukman, u ajetu u suri Lukman. Naš poslanik sallallahu alaihi wasallam je mnogo put bio upitan o sudnjem danu. Mnogo put je bio upitan kada će sudnji dan, pa mu je gospodar svjetova u tom kontekstu objavljivo kur'anske ajete, mnoge kur'anske ajete, kaže jes'elune kani sa'a ejjane mursaha. Kaže, pitaju te o smaku svijeta, kada će se dogoditi. Fima ente min zikraha. Dalje objašnjava gospodar svjetova, ti ne znaš, pa kako da o tome zboriš? Za našeg poslanika govori, ni ti o tome ne znaš, kako ćeš ti onda o tome zboriti? Ila rabbike muntehaha. O njemu samo gospodar tvoj zna. Tvoja opomena će koristiti samo onima koji se budu Allaha bojali. Tvoja opomena će koristiti samo oni koji se budu Allaha bojali. Na drugom mjestu gospodar svjetova opet govori jes elune kani sa'a ejjane mursaha, pitaju te o smaku svijeta kada će se zbiti. Kul innama ilmuha inda rabbi. Reci, znanje o tome samo kod mog gospodara. Samo moj gospodar zna znanje o tome i on će ga u njegovo vrijeme otkriti i težak će biti nebesima i zemlji, sasvim neočekivano će doći. Pa kaže, pitaju te kao da ti nešto o tome znaš, reci, samo Allah zna, ali većina ljudi ne zna. Zatim, opet gospodar svjetova tretira ovu temu i opet spominje inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzil al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham. Spominje tri od onih pet stvari koje su ključeve gajba. Pa kaže, samo Allah zna kada će smak svijeta nastupiti, samo on spušta kišu i samo on zna šta je u matericama. A čovjek ne zna šta će sutra zaraditi i čovjek ne zna u kojoj će zemlji umrijeti. Allah u istinu sve zna i o svemu je obavješta. Sura Lukman 34. ajet kao glavni i centralni ajet koji govori o skrivenim stvarima. Ovaj dio skrivenih stvari niko nema nikakve informacije izuzev Allaha subhanahu wa ta'ala. Ima onda one stvari koje se ipak ubrajaju u potpuni gajb, ali samo određeni robovi nekada imaju uvide u te stvari. Kao što je neko od meleka koji je zadužen za obavljanje tog posla ili nekog od poslanika kako bi mu gospodar svjetova podario određeno čudo. U tom kontekstu, Isa a.s. imao je 7 čudesa. Jedan od tih 7 čudesa je stvar vezana za gajb. Kaže, znao je šta ljudi jedu i znao je šta u svojim kućama skladište. Znači, kad se sretne s čovjekom, on kaže, ti si jeo to, a u kući ti je ostalo sahan toga, 2 tenjira ovoga, i znao je u potpunosti, a stvar je gajba. Mi nemamo uvida u te stvari. Međutim, gospodar svjetova mu je to podario, uvid u tome da bi bilo i sa ovo čudo i kako bi ljudima pokazao svoje poslanstvo. Nažalost, to su malomnici iskoristili da bi im to bilo dokaz kako je u stvari Isa ima božanstvenosti. Kaže, alimu l'gajbi fala yudhiru ala gajbi ehad illa min irtada min resul. Kaže, on tajne zna i on tajne svoje ne otkriva nikome osim onoga koga on za poslanika odabere. Znači, gospodar svjetova govori o potpunosti znanja da je kod njega, ne otkriva znanje nikome izuzev onome koga on za poslanika odabire. I upravo smo rekli da je to iz razloga da bi to bio dokaz njihovog poslanstva i da bi to bio dokaz njegovog čuda
Kurtubi rahmehullah u tumačenju ovog ajeta kaže: Allah skrivene stvari ne odaje izuzev onome koga je odabrao, to jeste koga izabere za poslanstvo. Znači, samo poslanicima od ljudi su otkrivene neke od stvari gajba koje su jako bitne da taj poslanik zna. Pa mu je dao na uvid skriveno el gajb kao dokaz njegovog poslanstva. Na drugom mjestu gospodar svjetova kaže: وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُتْعِهُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ يَجْتَبِي مِنْ رُسُولِ مَنْ يَشَى. Allah vama neće ono što je skriveno otkriti. Alekum salam. Allah neće ono što je vama što je skriveno otkriti, već on za to odabere onoga koga on hoće od poslanika svojih. Od poslanika svojih. Ova dva ajeta dokazuju da su poslanici imali određen uvid i određenu informaciju od stvari gajba, onoliko koliko je Allah htio da im otkrije kao dokaz njihovog poslanstva i kao dokaz njihove nadnaravnosti, njihovi čudesa, kako bi im pomogao i kako bi im podario takozvane mu'džize nadnaravnosti koje drugi ljudi nisu imali. Naravno, o poslaničkom poznavanju gajba, koliko su poslanici sami po sebi poznavali gajbu, govorit ćemo, ako Bog da, kada budemo završavali ovaj prvi dio govora o skrivenim stvarima, kada budemo govorili o poslaničkom poznavanju gajba, o poznavanju gajba kod Sufija i poznavanju gajba kod Šija, da vidimo kako oni to tumače i koliko oni u stvari zloupotrebljavaju te određene predaje koje su došle od našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Prva stvar od pet skrivenih stvari Allahu subhanahu wa ta'ala koje su ostale skrivene kod Allaha subhanahu wa ta'ala jeste: samo Allah zna kada će smak svijeta nastupiti. Nastupanje smaka svijeta je jedna od stvari koje samo gospodar svjetova zna. Ono što mi zovemo smak svijeta u arapskom jeziku se između ostalo kaže es-sa'a. Sa'a se kod nas može prevesti kao čas. U našem jeziku, kako u arapskom, tako i u našem jeziku, čas može označavati jedan od 24 dijela dana i noći ili određeni trenutak koji je jako kratak u vremenu. Kad kažemo ovog časa je dolazio čovjek, kad želimo da kažemo možda da smo nešto propustili. Baš je ovog časa bio. Ne misli se da je bio u sahat vremena prisutan, nego je bio jako, jako kratkom vremenu. Isto značenje, riječ esa'a ima i u arapskom i u arapskom jeziku. Što se tiče jezičkog aspekta, znači to je značenje riječi esa, a što se tiče šerijetskog aspekta, kada ga upotrijebimo u šerijetskom kontekstu, sa se podrazumijeva na vrijeme u kojem će se odvijati i u kojem će se dogoditi smak svijeta i u dan u kojem ćemo biti proživljeni i dan u kojem ćemo biti nagrađeni. Ovo je šerijetsko razumijevanje smaka svijeta. Znači odnosno kompletno čovječanstvo će biti usmrćeno, oživljeno i bit će polagan račun. Vidjet ćemo da postoji razlika između razumijevanja smaka svijeta kod muslimana i kod nevjernika. Kod nas obuhvata sve tri stvari: usmrćivanje, proživljenje i nagrađivanje, odnosno kazna. Izraz čas, odnosno esa'a, u Kur'anu je spomenuta na 40 različitih mjesta. I kaže Az-Zajjaj u Lisanu l-Arab, jedna poznata knjiga iz arapskog jezika koja se tretira književnost, odnosno rječnik arapskog jezika Lisanu l-Arab, kaže u svih 40 primjera samo je u 8 ajeta ovaj čas došao u vremenskom značenju nekom dunjalučkom. U svih ostalih 32 puta se misli na sudnji dan. 32 puta se misli na sudnji dan. Kurtubi rahmehullah, opet Imam Kurtubi kaže da smak svijeta je nazvan esa'a zato što će obračun u tom danu biti brz, odnosno zato što će sam sudnji dan nastupiti brzo. Znači čas zbog brzine obračuna koji će ljudi imati u tom danu i zbog toga što će taj dan izuzetno brzo nastupiti. Pored riječi esa'a nalazimo da u Kur'anu za sudnji dan se kaže el-qiyame. I u Allahovoj knjizi se riječ el qiyame, koja samo odnosi na sudnji dan, spominje na 70 različitih mjesta. Već vidimo da se samo sa izrazom sa'a i el qiyame 120 puta spominje sudnji dan u Kur'anu. Samo sa ta dva izraza. I naravno to ukazuje
koliko je tema svaku svijeta veoma, veoma zastupljena u Allahovoj, knjizi. Ibn Kathir, rahimehullah, jedan od velikih islamskih učenjaka, klasičara, koji se bavio tefsirom i alhamdulillah njegov tefsir je preveden na naš jezik, navodi više od 80 različitih izraza za sudnji dan. Više od 80 različitih izraza za sudnji dan. A eto, interesantno je da u knjizi Sudnji dan svak svijeta, evo, dolazi, koji je prirodi naš doktor, u predgovoru koji mu je dao njegov kolega spomenuto je 102 različita naziva za sudnji dan. Znači, uspio je čak Ibn Kathira da nadmaši. 102 različita naziva za sudnji dan se spominje u predgovoru ove knjige. Sama mogući razlozi zbog čega je ovoliko puta spominja sudnji dan i zašto se ovoliko puta pominje i ponavlja i u različitim izrazima tretira sudnji dan u Allahovoj knjizi, od mogućih razloga jeste zbog mnoštva onih koji negiraju ovaj dan. Znači, zbog toga što ima mnogo onih koji negiraju ovaj dan, zatim mnoštva onih koji o njemu pitaju. Mnoštvo onih koji njemu pitaju, a u vrijeme poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a i naravno i današnje vrijeme vidimo da su bile dvije kategorije ljudi koji su postavljali pitanje o sudnjem danu. Munafici i kjafiri koji su pitali da bi se ismijavali. Pa kad mu pita o sudnji danu, da podsmijava se. Ono, u kontekstu stvarno nisu normalni, oni vjeruju da će biti proživljeni i oni vjeruju da će. Znači, čisto ono kad bi razdono do zabavu jedan drugom htjeli da naprave, kažu, aj ti si musliman, pričajmo o sudnjem danu. I onda on podguši se od smija da bi te ismijavao. Ovako je bilo, znači, ovi razlozi zbog čega su ćafiri i munafici pitali poslanika su upravo bili iz ovih razloga. Oni na svojim sjelima pričaju to kao o nekoj nebulozi. Ali kad vidjet ćeš, pitaću ga ja pred tobom, pa ćeš vidjeti šta će ti reći. Pa odvede pred poslanikom, a Boga ti reci mi onaj sudnji dan o njemu, kod nas što nalazimo ljude. Druga kategorija su vjernici. Vjernici su pitali o sudnjem danu kako bi se tog dana pribojavali i kako bi se od tog dana za taj dan pripremali. Prvo mjesto koje mi moramo vjerovati po pitanju sudnjeg dana jeste da priznajemo dolazak sudnjeg dana i potvrđujemo njegovo neminovno nastupanje. Vjerujemo da će sudnji dan doći i vjerujemo da je neminovno da će nastupiti i zbog mnogobrojnih dokaza obaveze je vjerovati u neminovnost nastupanja sudnjeg dana. Međutim, dokazima su i ono što kaže gospodar svjetova, inne sa'ate atijeten ekade uhfiha, kaže, čas oživljenja će sigurno doći od svakog gatajim. Znači, potvrđuje gospodar svjetova da će smak svijeta sigurno doći, ali kaže od svakog gatajim, odnosno od svakog krijem. Zatim kaže, va enne sa'ate atijetun la rajbe fiha, va enne allaha jeb'athu men fil kubur. Šta će čas oživljenja i što će on bez imalo sumnje nastupiti i što će u tom danu proživljeni biti iz kabura. Znači, gospodar svjetova govori da bez imalo sumnje da će čas oživljenja nastupiti i Allah će subhanahu ta'ala ljude iz grobava oživjeti. Na prvom mjestu vjerujemo da će sudnji dan nastupiti. Na drugom mjestu vjerujemo da je sudnji dan blizu. Vjerujemo da je sudnji dan blizu i jasni su dokazi iz Kur'ana i Sunneta koji govore o blizini sudnjeg dana. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّعَةَ قَرِيبٌ. Kaže, a šta vi znate, možda je sudnji dan blizu. Možda je sudnji dan blizu. Ili اِقْتَرَبَتِ السَّعَةَ وَانْشَقَّتِ الْقَمَرُ. Kaže, gospodar svjetova, približio se je sudnji dan. Približio se sudnji dan i rasijepio se mjesec, govori o inače, jedno od dva karameta, dvije muadžize koji su spomenuti u Kur'anu, a veže su za našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jeste Isra i Mirađ. Prva i druga stvar je raspoljavljenje mjeseca. Mjesec se raspolovio zato što su mušrici to tražili kao dokaz njegovog poslanstva. Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u trenucima kada bi govorio o sudnjem danu, oči bi mu zakrvarile. Kaže, glas bi mu se podigao i povećala bi mu se ljutnja. Znači, emocije bi ga nadvladale, pa kaže, poput onoga koji upozorava na dolazeću vojsku. Onaj koji je bio u ratu može to sebi da približi. Kad je, recimo, četnička ofanziva agresorska i ti si to vidio prvi i sada dolaziš da upozoriš svoje saborce ili dolaziš da,
Znači, tebi su emocije, pun si emocije zbog opasnosti koja dolaze. Kaže, ovakav bi bio naš poslanik, isto kao da upozorava o dolazećoj vojsci. Pa kaže, bo istu enne wasa'a kehadein. Kaže, uporedio bi između srednjeg prsta i kaže prsta, ja i sudnji dan smo poslati ovako. Kada bi upozoravao koliko je blizu sudnji dan. Zbog ovih predaja kojem gospodar svjetova govori i predaja koje spominje naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, mi vjerujemo da je sudnji dan blizu. Zatim, jedna od stvari koje vjerujemo po pitanju sudnjeg dana jeste da će iznenada nastupiti. Iznenada nastupiti i od osnovnih opisa sudnjeg dana jeste da će iznenaditi ljude u trenutku nastupa i to je jedan od pokazatelja da ljudi nikada neće dobiti informaciju kada će sudnji dan nastupiti. Znači, neće ljudi moći proračunati, najvjerojatnije nuklearna katastrofa, sada kada Rusi ispale nuklearnu bombu, to će izazvati Amerikance, pa će i oni, to će izazvati, ne znam, Korejce, pa će i oni, i najvjerojatnije da će u ovom mjesecu, neće ljudi moći to da proračunaju, već će ih sudnji dan iznenaditi. Kaže gospodar svjetova, zar mogu biti sigurni da ih nevolja, kao Allahova kazna, neće stići, ili da će čas suđeni neće i da i čas suđeni neće iznenaditi. Zar oni misle da i čas suđeni neće iznenaditi? Zatim gospodar svjetova govori, zar ovi čekaju da im sudnji smak, odnosno smak svijeta iznenada dođe, a oni su bezbrižni. Bezbrižni. Znači gospodar svjetova govori da će na smak svijeta iznenada doći i vi to očekujete, a opet ste kaže bezbrižni. I mnogi drugi ajeti. Ebu Musa el-Eš'ari radijallahu ta'ala anhu prenosi situaciju kada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže sjedio je pa se desilo pomračenje sunca. Kada se desilo pomračenje sunca, brzo je ustao, užurbano otišao do mesdžida. Zanijetio namaz koji se obavlja prilikom pomračenja sunca, pa je izuzetno dugo bio na kijamu. Pa je zatim izuzetno dugo bio na ruku'u, pa je zatim izuzetno dugo bio na sećdi. Sve iz razloga bojeći se da će sudnji dan nastupiti. Bojeći se da će sudnji dan nastupiti. Pogledajte, i ovo je hadis kod imama Buharije. Koliko se Allah poslanik pribojavao iznenadnom nastupanju sudnjeg dana. Znači, ni on sam nije znao vrijeme, niti je bio 100% siguran da neće njega zadesiti. Zatim, postoji, po pitanju vjerovanja, postoji razlika u vjerovanju vjernika muslimana i nevjernika koji u osnovi priznaju sudnji dan. Postoji razlika kako mi doživljavamo sudnji dan i kako oni tumače dolazak sudnjeg dana. Stajalište vjernika je izuzetno precizno definisano i samim tim vjernici imaju posebnost po pitanju vjerovanja u sudnji dan u odnosu na one nemuslimane koji priznaju sudnji dan. Zar oni koji se gospodara svoga budu bojali i kad ih niko ne vidi i koji od časa oživljenja budu strijepeli. Znači, to je osobina vjernika, da oni od časa toga strijepe. Nevjernici, iako priznaju da je kraj svijeta izvjestan, i nevjernici, iako priznaju da najvjerovatnije mora doći do završetka i zemlje i nebeskih tijela. Znači, i oni sami su svjesni da ništa nema što traje vječno. Znači, svjesni su sve što ima svoj kraj, svoj početak, da mora imati i svoj kraj. I ono što je poznato pod nazivom apokalipsa, to je opšte priznati međunarodni izraz koji označava kraj i završetak ovog dunjaluka. Ali tu se završava njihovo vjerovanje. Kažu, dobro, najvjerovatnije da će doći do apokalipse, ali ne potvrđuju proživljenje, niti potvrđuju obračun poslije proživljenja. Niti potvrđuju dženet, niti potvrđuju vatru. A to su od osobina i od posebnosti ono što vjeruje vjernik. Doći će do apokalipse, doći će poslije toga do proživljenja, doći će poslije toga do suđenja. Oni samo staju na uništenje, nema proživljenja poslije toga, i to je naravno jedno od velikih razlika između vjernika i nevjernika. U Kur'anu gospodar svjetova, s obzirom da oni negiraju proživljenje i s obzirom da oni negiraju nagradu i kaznu, gospodar svjetova govori da oni negiraju sudnji dan u potpunosti. Sudnji dan onako kako to definiše šerijat. A definisali smo na početku da to obuhvata ove tri stvari. Tako da slobodno možemo reći da nemuslimani
nemuslimani negiraju sudnji dan, iako potvrđuju da će najvjerojatnije doći do apokalipse. Jedna od karakteristika, jedna od stvari koje je obavezno da vjerujemo kada govorimo o sudnjem danu, jeste da samo Allah i niko drugi ne zna kada će sudnji dan nastupiti. Jedna od jako bitnih stvari. Potvrđujemo nastupit će. Potvrđujemo da je blizu. Potvrđujemo da će nas iznenaditi. Potvrđujemo da se razlikujemo od nevjernika u kojem kontekstu. Potvrđujemo da samo Allah zna kada će nastupiti sudnji dan. Samo Allah zna kada će nastupiti sudnji dan. I to su oni kur'anski ajeti u kojem gospodar svjetova kaže: jes eluke nasu anisa'a, pitaju te ljudi o smaku svijeta, kol innama ilmuha indallah, reci, znanje o tome posjeduje samo Allah subhanahu wa ta'ala, a ti ne znaš, možda je smak svijeta blizu. Sura Al-Ahzab, znači, a ti ne znaš, možda je smak svijeta blizu. U Džibrilom, takozvanom Džibrilom hadisu, kada je Džibril alejhis salam došao da poduči vjeri naš umet, znači ne samo poslanika, poslanik odgovara na te pitanja, znači poslanik zna te stvari, već da bi podučio umet propisima vjere, između ostaloga je pitao kad će nastupiti sudnji dan. Pa naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il", onaj koji je pita ništa ne zna više od onoga koji pita. A naš poslanik zna o kom je riječ. Najodabrani čovjek u historiji čovječanstva i najodabrani melek među melecima razgovaraju u sudnjem danu i potvrđuju da nije, da ni drugi ne znaju kad će nastupiti. Znači, ne znam ja, ne znaš ni ti. Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhum je rekao: "Hadi khamsa la ya'lamuha illa Allah ta'ala", kaže, ovih pet stvari, mefatihul gajb, kaže, niko ih ne zna izuzev Allaha subhanahu wa ta'ala, "wala ya'lamuha al-malik muqarrab wala nabi mursal", kaže, niti ovih pet stvari zna neko od prisnih meleka, niti neko od poslatih poslanika. "Faman ad'a annahu ya'lam shay'an min hadhihi faqad kafara bil Qur'an", kaže, a bilo ko poziva da zna nešto od ovih pet stvari, on je počinio nevjerstvo, uznevjerovao je po pitanju Kur'ana, zato što se Kur'an suprotstavlja toj njegovoj tvrdnji. Zato što Kur'an suprotstavlja ovoj njegovoj tvrdnji. Na osnovu onog što smo spomenuli i na osnovu onog što smo rekli, možemo ponoviti i reći da uzvišeni Allah je potvrdio dolazak sudnjeg dana i sudnji dan je neminovan. Sudnji dan je blizu sa aspekta da može nastupiti svakog trenutka. Sudnji dan će nastupiti iznenada, tako da niko neće znati o tome. Vjernici priznaju navedene činjenice vezano za sudnji dan, tvrdeći da je to od tajni Allah subhanahu wa ta'ala i znanje o nastupanju sudnjeg dana ima samo uzvišeni Allah. Jedna od bitnijih tema koja tiče se sudnjeg dana, stvar je predznaka sudnjeg dana. Ali s obzirom da je u stopu ciklusa ovog kojeg ovdje planiramo držati, bit će dio koji se zove govor o informacije iz prošlosti o budućnosti, gdje ćemo tretirati predznake sudnjeg dana. Predznake sudnjeg dana, odnosno o svim onim informacijama koje nas je obavijestio naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A to su stvari gajba. To su stvari gajbe. Mnoge stvari koje naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo kao predznak sudnjeg dana su gajb. Gajb, nešto što mi vjerujemo iako se to nije desilo. Tako da ćemo o predznacima sudnjeg dana inshallah taala nekad govoriti u budućnosti u sklopu ovog predavanja. Ali ovdje želim da spomenem na kraju par predaja koji će vam možda biti interesantne na ovu temu. Kaže se da je Sa'd ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ja se doista nadam da moj umet neće ostarati kod gospodara ako im se produži za pola dana." Ako im se produži za pola dana. Pa kaže, upitan je Sa'd o tome koliko iznosi pola dana. Pa je on rekao 500 godina. Rekao je 500 godina. I hadis bilježi Ebu Davud. Od Sa'd ibn Abi Waqqasa da kaže naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ja se doista nadam da moj umet neće ostariti, neće zakasniti ukoliko im gospodar svjetova pokloni još pola dana." A pola dana, Sa'd ibn Abi Waqqas kaže, to je 500 godina. Sad na osnovu ove predaje, neki pametnjakovići iz umeta su rekli: umet je imao
svoj rok trajanja od jednog dana. Pa je na osnovu ovog govora dato mu je još pola dana, što bi značilo da je jedan dan kod gospodara svjetova 1000 godina, pa još 500 godina umet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam ima 1500 godina ukupno. Sad je 1436, što znači da nam je ostalo još 64 godine. Još 64 godine do sudnjeg dana. To je ako se računa od vremena početka hidžre, a ako se računa od vremena početka objave, ostalo je još 52 godine. Ostalo je još 52 godine, ostalo ovog hadisa našeg poslanika. Zatim kaže, bilježi Buharija, da je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao, vaš ostanak, vaše trajanje u odnosu na ranije narode, na ranije umete, jeste koliko ima od Ikindije do zalaska sunca. Znači, ako je dan ovoliki koliko jeste, kad se uzme obzir starost ranijih naroda, do sudnjeg dana naše vrijeme, koliko je od Ikindije do zalaska sunca. Ovo je hadis kod imama Buharije. Kaže u drugom hadisu, nije vam ostalo ako se uzme u obzir trajanje naroda prije vas, izuzev koliko je od Ikindije do zalaska sunca. Ovo je hadis muttefekun alihi kod Buhari i kod imama Muslima. Zatim nalazimo hadis. Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, umru dunja seba ejamin ejamin ahire. Znači, Enes ibn Malik spominje da naš poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, trajanje dunjaluka je koliko 7 dana ahiretskih. Koliko 7 dana ahiretski. A gospodar svjetova u suri Al-Hajj 47. ajet rekao, inna jeumen inda rabbike ke elfi seneti mimma ta'udun. Kaže, jedan dan kod gospodara svjetova je poput 1000 godina po vašem računanju. Poput 1000 godina po kuranski ajet. Jedan dan kod gospodara svjetova je poput 1000 godina koje mi računamo. Sura Hajj 47. ajet. A mi imamo 7 dana, čovječanstvo. Trajanje dunjaluka 7 dana. To je 7000 godina. 7000 godina. Abdus Samed ibn Mu'akil prenosi od Vehba, jednog velikog islamskog učenjaka, koji je u tom trenutku bio mišljenja, kaže, od stvaranja svijeta je prošlo 5600 godina. 5600 godina. Ovaj hadis je, ova predaja kod imama Ahmeda. Ova predaja kod imama Ahmeda. Poslije svih ovih predaja, ovi koji su tretirali ovo pitanje, kažu, proračunali su, mada nisam uspio pratiti njihovo proračune na osnovu kako, šta, gdje, ali kaže, sudnji dan će nastupiti 1443. godine, odnosno 2022. godine. Znači, po ovom proračunu to je manje nego što je bilo. Imali smo 52 godine, sad nam se smanjilo iznenada na mnogo manje. Onda, nisu stali na ovome, nego kažu, hajde da pokušamo s drugog aspekta da proračunamo. Kaže Allahov poslanik, ja i sudnji dan smo poslati ovako. Kaže, ne znam zbog čega, ali kažu, to je u stvari 1/2 puta 1/7. Sedmina najvjerojatnije misli se zato što ima neki predaja da umet Muhameda od Ikindije do Akšama se odnosi na 1/7, na 1/7 dana. Sve u svemu, oni kad su to pomnožili 1/2 s 1/7, nije isključeno i jako je moguće da smo već mrtvi. Znači, nemojte da se iznenadite, možda smo već mrtvi. Zatim nalazimo hadis kod imama Buharije, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, vaš životni vijek je poput onih prije vas. Vaš životni vijek je kao onih prije vas. Kaže se da su Židovi imali najduži životni vijek 2000 godina. E sad, da li se ovdje odnosi kao oni prije vas, kao svi oni koji su bili prije nas? I koliko je bilo ta godina oni koji su bili prije nas? Samo jedno od mišljenja, kaže se da je prije Muhammeda čovječanstvo bilo staro 7000 godina. Samo jedno od mišljenja. A mišljenje po pitanju ovoga ima izuzetno, izuzetno puno. Nemojte ove predaje da vas zbunjuju. Ovo su predaje, iako većina njih je pouzdana. Ona je, ima muđmel značenje, znači nije jasno ono što je mutešabih, jako nejasno značenje. A imamo kuranske ajete koje smo citirali, koji su sasvim jasni da ne znamo kada će nastupiti sudni dan.
da će nastupiti jako brzo i da će nas iznenaditi. Znači, predaje nam jasno ukazuju. I kada se pojave predaje koje nemaju jasno značenje, osnovna stvar, ukoliko su ustanovi da su vjerodostojne, jeste da njihovo značenje vratimo na ono što nam je pouzdano i što nam je jasno. Na ove predaje najvjerovatnije govore o blizini sudnjeg dana. Govore o tome da se treba pripremiti za sudnji dan. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo napominje i upozorava da je to dan koji će nastupiti. I ne možemo mi, poslije svih kur'anskih ajeta koji su jasni i na osnovu kojih smo mi izgradili svoj iman, da dođe neko i da nas buni svakim proračunima, pa makar da se radilo o najvećem autoritetu kroz historiju Islama, jer određenim ovim proračunima bio je sklon, između ostalog, imam Sujuti i imami koje je islamski umet priznao. Ono što je osobina vjernika i ono što je odlika vjerovjesnika jeste strepnja od sudnjeg dana i jeste priprema za sudnji dan, i to je ono o čemu mi moramo voditi računa. Sljedeći put, ukoliko uzvišeni Allah olakša i ukoliko uzvišeni Allah dozvoli, govorit ćemo nešto o spuštanju kiše sa posebnim osvrtom na vremensku prognozu koja nema neki problematični, nije problematično u šerijatu, ali vještačka kiša je nešto što trenutno šerijat ne dozvoljava i osporava, jer kažemo samo Allah zna kada će pasti kiša. Samo Allah zna kada će spustiti kišu, a mi vidimo vještačko izazivanje kiše, da ljudi već imaju nekog udjela i neke informacije, pa ćemo pokušati dati odgovor na to. Allah subhanahu wa ta'ala, molim da vas nagradi zbog vašeg dolaska i da vas Allah nagradi subhanahu wa ta'ala zbog vašeg sabra, jer ipak morali ste provesti određeno vrijeme čekajući naš dolazak koji, eto, zbog vremenskih uslova, kažu, vrijeme je uvijek lijepo. I sad je izuzetno lijepo, međutim, snježi, van je snijeg, tako da smo morali ići malo sporije. Subhanika Allahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.